Izbori 2020. Neposredna obraćanja. Ja sam Esad Čanić, diplomirani ekonomista, rođen u Donjim Rejincima 1960. godine. Pripadnik Armije Republike Bosne i Hercegovine, ratni vojni komandant, pripadnik Stranke za Bosnu i Hercegovinu, član kantonalnog vijeća SBH. Trenutno nosilac liste Stranke za Bosnu i Hercegovinu za opštinsko vijeće na predstojećim lokalnim izborima. Zaposlen trenutno na Međunarodnom aerodromu Tuzla u poziciji direktora za financije i komercijalno-pravne poslove. Stranka za Bosnu i Hercegovinu od svog osnivanja 1926. godine do danas je ostala dosljedna na svom putu očuvanja Bosne i Hercegovine kao jedinstvene, nezavisne i suverene države. Na predstojeće izbore Stranka za Bosnu i Hercegovinu izlazi sa listom za opštinsko vijeće Kalesija sa 29 kandidata na kojoj su magistri informacijnih tehnologija i šumarstva, ekonomisti, pravnici, profesori, žurnalisti, visoko kvalifikovani radnici, studenti, ratni vojni invalidi i srednjoškolci, sa zastupljenošću preko 40% mladih i žena. U narednom izbornom mandatu Stranka za Bosnu i Hercegovinu će se boriti za općinu kao servis građana po uzoru na zemlje Europske unije, ravnomjeran razvoj općine, projekti temeljeni na prirodnim resursima koji moraju biti u funkciji razvoja opštine, zaštitu okoliša, kvalitetnije sisteme zdravstva, obrazovanja, kulture, sporta, socijalne zaštite i boračkih prava. Za žene i mlade kao nove snage, pozitivnih promjena, institucionalna briga za mlade, društvo jednakih šansi. Razvoj poljoprivrede je naš strateški cilj. Što prije uraditi strategiju razvoja poljoprivrede uz formiranje mini farmi, pojednostaviti procedure ostvarivanja poticaja za razvoj poljoprivrede i sela. Svakodnevno pomoću malim i srednjim preduzećima na prevazilaženju posljedica koronavirusa COVID-19 kroz oslobađanje fiskalnih i parafiskalnih nameta na općinskom nivou. U oblasti zdravstva, obrazovanja i socijalne zaštite borit ćemo se za profesionalizam, tim profesionalcima obezbijediti kvalitetnu opremu i bolje uslove rada, a od istih tražiti red, rad i stručno usavršavanje, jer samo tako mogu pomoći građanima. Maksimalno ćemo raditi na afirmaciji mladih. Moramo biti spremni da mladi, kojih je na birojima za zapošljavanje preko 60%, preuzmu odgovornost za sudbinu Bosne i Hercegovine kako bi njen razvoj odredili prema mjeri svoje vizije budućnosti. Borit ćemo se za nultu stopu tolerancije na korupciju, kriminal i nepotizam u državnim službama, javnim preduzećima i javnim ustanovama. Borit ćemo se također za kreiranje povoljnog ambijenta, kako ekonomskog, tako i političkog, za privlačenje investicija i formiranje novih poslovnih zona na području općine Kalesija. Na kraju, Stranka za Bosnu i Hercegovinu želi vlast koja će graditi dijalog, povjerenje i jedinstvo i saradnju među građanima i mjesnim zajednicama, što će nužno graditi temelj za brži razvoj naše lokalne zajednice. Aktivirat ćemo sve naše slobodoumne građane na putu ostvarivanja boljeg sutra za sve građane naše opštine. Na kraju želim da vas zamolim nekoliko stvari. Izađite na izbore. Svi koji imate pravo, to je veoma važno za našu općinu. Glasajte po svojoj savjesti i ličnom ubjeđenju, to je važno za demokratiju. Pozivam građane opštine Kalesija da izađu na izbore i svoj glas daju Stranci za Bosnu i Hercegovinu, jer samo tako i ulaskom u opštinsko vijeće možemo realizovati programske zadatke i zacrtane ciljeve. Izbori 2020. Neposredna obraćanja. Poštovani građani općine Kalesija, dragi gledaoci televizije Tuzlanskog kantona, sve vas selam i pozdravljam. Moje ime je Armin Karić, rođen sam 1994. godine, po zanimanju diplomirani inženjer medicinsko-laboratorijske dijagnostike i nosila sam liste SDP-a za općinsko vijeće Kalesija. SDP na predstojeće lokalne izbore u Kalesiji izlazi samostalno sa listom od 31 kandidata za općinsko vijeće i kandidatom za načelnika dr. Muhamedom Osmanovićem. Dr. Muhamed je rođen 1970. godine, po zanimanju specijalista pneumofiziolog, ugledni je sportski radnik te je 2013. godine proglašen za najuspješnijeg sportskog radnika na području općine Kalesija. Također, dobitnik je priznanja za požrtvovanje i hrabrost u odbrani jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. Za predstojeće lokalne izbore SDP je pripremio program koji ćemo, ako Bog da, realizovati nakon pobjede 15. novembra. Neki od dijelova tog programa su: osigurat ćemo transparentniji, brži i efikasniji rad općinske administracije. Uz pomoć fondova Europske unije izgradit ćemo kanalizacionu mrežu na području čitave općine. Osigurat ćemo podršku osobama koja pokrenu start-up projekte 12 mjeseci po 400 konvertibilnih maraka,
te jednokratnu pomoć u iznosu od 2000 konvertibilnih maraka prilikom pokretanja startupa. Raspodjela državnog poljoprivrednog zemljišta će biti transparentnija, a svim zainteresovanim obezbijedit ćemo plastenike kao poticaj proizvodnje zdrave hrane. Završit ćemo i pustiti upotrebu sportsku dvoranu, završit ćemo projekat vodosnadbijevanja čitave općine. Izgradit ćemo sportsko-rekreativni centar sa bazenima i pratećim sportskim igralištima. Osigurat ćemo sredstva za najznačajnije projekte koji predlože zborovi građana i svih mjesnih zajednica. Zamijenit ćemo sijalce, ulične rasvjete i led sijalcama i plaćati potrošnju rasvjete u svim mjesnim zajednicama iz budžeta općine Kalesija. Obezbijedit ćemo sredstva za stipendiranje svih studenata sa područja općine Kalesija i povećati iznos stipendije sa 100 na 200 konvertibilnih maraka. Obezbijedit ćemo jednokratnu novčanu pomoć za demobilisane borce, obezbijedit ćemo naknadu za obavljanje pripravničkog staža. Organizovat ćemo dane dijaspore i manifestaciju Kalesijsko ljeto podići na jedan veći nivo. Zalagat ćemo se za ravnomjeran razvoj svih mjesnih zajednica. Dragi građani Kalesije, neka vaš izbor budu dr. Muhamed Osmanović i lista kandidata SDP-a. U to ime, sretno i do pobjede. Hvala. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. I snage ekonomskog pokreta u BiH Kalesija nisu iskoristili termin za neposredno obraćanje u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Poštovani gledaoci radiotelevizije Tuzlanskog kantona, dobro večer. Ja sam Rifet Avribašić, diplomirani inženjer poljoprivrede, predsjednik Opštinskog odbora Demokratske fronte Kalesija i nosilac liste kandidata za Opštinsko vijeće Kalesija na ovim lokalnim izborima predstojećim. Želio bih samo da istaknem neke momente pod kojima će se odvijati ovi lokalni izbori, kao i neke momente u kojima će buduće Opštinsko vijeće raditi. A to su prije svega neažuriranje ili neažurirani birački spiskovi, uslovi pandemije, reforma koja nas očekuje na ovom putu približavanje Europskoj uniji, koja će biti vrlo bolna, i tu su blokade pojedinih političkih subjekata, blokade političkih procesa. Moram istaći da je Demokratska fronta već na prošlim izborima za više nivoe vlasti uspjela da minimizira uticaj tih pojedinih političkih subjekata koji su radili na blokadama političkih procesa, i da je sada uspjela nakon izbora da koncept građanske države dovede u ravnopravan položaj kad se konceptom etničkog uređenja države, tako da se time možemo pohvaliti i očekujemo na određen način prepoznavanje to strane glasača i podršku njihovu. Moram reći da u skladu sa ovim uslovima pod kojima će se odvijati rad Općinskog vijeća, Demokratska fronta će se zalagati prije svega za kontrolu Opštinskog vijeća nad radom načelnika, opštinskih organa i opštinskih službi. Isto tako, Demokratska fronta će tražiti da radovi svih ovih službi, da rad bude javan i rad načelnika da bude javan, a posebno da utrošak budžetskih sredstava i drugih sredstava javne potrošnje bude javan. Moram također reći da moramo u tom periodu zadržati što je moguće više radnih mjesta, moramo stvarati preduslove za zapošljavanje i samozapošljavanje, dati podršku poslodavcima za otvaranje novih radnih mjesta, moramo raditi na prekvalifikaciji i dokvalifikaciji ljudi, moramo postaći i pomoći novo pridošle visoko obrazovane kadrove kroz programe odrađivanja pripremničkog staža i tako dalje. Moram također istaći da ćemo morati puno raditi na racionalizaciji socijalne zaštite i morat ćemo najvjerojatnije ići na stvaranje fondova solidarnosti, jer će to sasvim sigurno biti potrebno za određene ugrožene kategorije stanovništva. Želio bih da naglasim isto tako da će Demokratska fronta da se bori za smanjenje troškova koje građani sada imaju, što se može postići informatizacijom ili uvođenjem elektronske uprave. Hvala. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Iz prve stranke Kalesija nisu iskoristili termin za neposredno obraćanje u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona.
Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Poštovani građani, cijenjeni birači općine Kalesija, prije svega da vas sve skupa selamim, pozdravim i zaželim dobro zdravlje. Ja sam Fetah Ujdurin, nosilac sam liste Pokreta demokratske akcije za općinsko vijeće Kalesija. U članstvu Pokreta demokratske akcije kao novog pokreta na Tuzlanskom kantonu i šire, posebno u Kalesiji imam mogućnost da kažem da članstvo i u organima stranke postoji veći broj zlatnih ljiljana, demobilisanih boraca, ratnih vojnih invalida, porodica šehida, veći broj doktora nauka, magistara, inženjera raznih profila, studenata, demobilisanih boraca. Tako da nam nije bilo teško izabrati listu i ponuditi građanima općine Kalesija da na izborima 15. novembra nemaju problem za koga se odlučiti. Nadam se da svi oni vijećnici u općinskom vijeću koji budu izabrani iz Pokreta demokratske akcije da će štititi interese građana u svom četvrogodišnjem mandatu, jer to nam je na neki način prva obaveza i u ime Pokreta demokratske akcije kao nosilac liste vam garantujem, radeći u organima stranke i slušajući na neki način organe stranke, jer oni će nam biti vodilja, da ćemo biti jedna odlična sprega sa građanima i općinskim vijećem, kao i općinskim načelnikom koga građani budu izabrali. Uz bolji rad i veću odgovornost težit ćemo ka boljoj Kalesiji. Da bi to sve ispoštovali, vijećnici Pokreta demokratske akcije koji uđu u općinsko vijeće imat će obavezu da štite interese svih građana bez obzira iz koje mjesne zajednice dolaze, a probat ćemo da rješavamo probleme koji se tiču dovođenja pitke vode u sve mjesta koje nemaju, na infrastrukturi, putnoj komunikacijama, na kanalizacionim sistemu, odnosno svi problemi koji tište građane Kalesije. Nadam se da ćemo u četvrogodišnjem mandatu svojim radom omogućiti građanima da Kalesija bude mjesto dolaska, a ne odlaska njenih građana iz općine. Još jednom vas podsjećam, 15. novembar, izađite na lokalne izbore, glasajmo, odnosno birajmo prije svega prvo stranku, pa onda i kandidat unutar stranke za koju se odlučite. Kao što sam i rekao, ono što smo mi ponudili, neće vam biti teško za koga da se odlučite. To će biti sigurno kandidati Pokreta demokratske akcije. Unaprijed vam se zahvaljujem. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Iz Građanske demokratske stranke BiH Kalesija nisu iskoristili termin za neposredno obraćanje u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Iz Hrvatske republikanske stranke Kalesija nisu iskoristili termin za neposredno obraćanje u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Iz Bosanske patriotske stranke Sefer Halilović Kalesija nisu iskoristili termin za neposredno obraćanje u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Iz Socijalističke partije Kalesija nisu iskoristili termin za neposredno obraćanje u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Koristim priliku da pozdravim i poselamim sve građane Kalesije, a zatim građane cijelog Tuzlanskog kantona. Zahvaljujem se televiziji Tuzlanskog kantona na ukazanoj prilici da se predstavim. Dakle, ja sam Faruk Džafić, po zanimanju sam diplomirani ekonomista i nosilac sam liste ispred socijaldemokrata Bosne i Hercegovine iz općinskog vijeća u Kalesiji. Naša lista broji 27 kandidata i uglavnom su to izuzetno mlade i školovane osobe. Naš slogan za predstojeće lokalne izbore jeste za pravdu i jednakost. Dakle, pravda i jednakost za sve građane u Kalesiji. Mi u Kalesiji smo mišljenja da naša opština nije u dobrom stanju i da su političkoj sceni Kalesije potrebne novi, mladi ljudi koji će raditi striktno za interes građana i koji će se potruditi da građane Kalesije izvedu iz sveopšteg stanja apatije koje je itekako prisutno kod nas u Kalesiji. Mi smatramo da naša opština sa svim svojim mjesnim zajednicama treba da bude lagodna za život i rad svih njenih građana. Također smo stava da naša opština posjeduje izuzetne potencijale, ali
da je potrebno malo više političke volje i iskrenih namjera kako bi nam svima bilo bolje. Mi, socijaldemokrate Kalesije, ćemo se boriti za niže cijene vode, borit ćemo se za niže cijene komunalnih usluga, borit ćemo se da svako selo na našoj općini ima rasvjetu i na kraju, ono što je najvažnije, borit ćemo se za bolji životni standard svih građana. Također, borit ćemo se za veća ulaganja u realni sektor, posebno fokus ćemo imati prema socijalno ugroženim kategorijama i prema mladim osobama sa idejama za razvijanje privatnog biznisa. Ovo što mi radimo svi ovi mjeseci u Kalesiji, za što se borimo, nije borba za vijećničke klupe. To nama nije borba za vijećničke paušale, to je jednostavno borba za bolje sutra svih građana Kalesije. Na kraju želim da iskoristim priliku da pozovem sve građane Kalesije da izađu na izbore i da podrže kandidate sa liste socijaldemokrata i koristim priliku da pozovem sve građane cijelog Tuzlanskog kantona da izađu na izbore i da podrže liste socijaldemokrata Bosne i Hercegovine u svim općinama i gradovima diljem Tuzlanskog kantona. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Iz Čapljinske neovisne stranke Čapljina u srcu nisu iskoristili termin za neposredno obraćanje u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Poštovani sugrađani, zovem se Hasan Imamović. Rođen sam 1984. godine u Tuzli. Živim u Kalesiji. Po zanimanju sam doktor medicine. Radim u Domu zdravlja Kalesija. Apsolvent sam na postdiplomskom studiju biomedicina i zdravstva. Nosilac sam liste Zdravstvensko vijeće ispred Saveza za bolju budućnost SBB Kalesija. Na našoj listi nalazi se 30 kandidata, uglavnom mladih i visoko obrazovanih ljudi, kao i pripadnika Armije Republike Bosne i Hercegovine. Naši kandidati koji dobiju vaše povjerenje i uđu u sastav novog općinskog vijeća Kalesija zalagat će se za uspostavljanje novih industrijskih zona u području cijele opštine. Te industrijske zone će dovesti do otvaranja novih preduzeća, novog zapošljavanja te privlačenja domaćih i stranih investicija. Također smatramo da naši privrednici nisu adekvatno tretirani na našoj opštini. Radit ćemo na uspostavljanju novih ureda za privrednike, kako bi im olakšali dobijanje raznih dozvola, smanjili namete, a mladim privrednicima dali savjete kako da otvore svoje biznise. Također, svjedoci smo da je veliki dio naših stanovništva nalazi se u dijaspori. Smatramo da ta dijaspora predstavlja veliki potencijal za našu opštinu. Mi ćemo u vezi toga organizirati manifestacije da bi našu dijasporu privukli svojoj lokalnoj zajednici, a ujedno vršili promociju naših turizma. Naši neki turistički kapaciteti nisu dovoljno iskorišteni. Jedan od njih jeste i sportski aerodrom koji se nalazi u Rajincima, a koji nije dovoljno afirmisan i nije dovoljno promovisan. Smatramo da je važna stavka u našoj budućnosti svakako zdravstveno stanje našeg stanovništva. Moramo smanjiti liste čekanja na pregled kod pojedinih specijalista. Ljekare i medicinske osoblje moramo slati na dodatne edukacije i specijalizacije, otvoriti patronažnu službu za majke i porodilje, zatim uvesti u rad logopeda i psihologa. Također, želja nam je da pomogne mladim bračnim parovima u rješavanju njihovog stambenog pitanja kako bi ih privolili, odnosno kako bi im učinili uslove normalne da ostanu u našoj Kalesiji, odnosno u našoj domovini. I s tim u vezi ćemo vršiti financiranje njihovog stambenog rješavanja. U suradnji sa našim privrednicima ćemo raditi, stipendirati deficitarna zanimanja. Također smatramo da je ulaganje u sport u našoj opštini nedovoljno, kako individualni, tako i kolektivni. Jedan naših prioriteta u radu bit će i završetak izgradnje sportske dvorane u Kalesiji, čim bi mladim talentima stvorili preduslove za adekvatno razvoj i usavršavanje, a svoj našoj djeci stvorili adekvatan prostor da se mogu zabaviti i rekreirati. Dragi sugrađani, pozivam vas da 15. novembra izađete na lokalni izbor. Ukažite povjerenje našoj listi i našem kandidatu za načelnika, gospodinu Stanilu Mujanoviću. Ukažite nam vaše povjerenje, sigurno ga nećemo iznevjeriti. Izbori 2020. Neposredno obraćanje. Iz Narodne stranke Radom za boljitak Kalesija nisu iskoristili termin za neposredno obraćanje u programu radiotelevizije Tuzlanskog kantona. Izbori 2020. Neposredno obraćanje.